Dobro večer, poštovani gledaoci, gledate 6 u 6. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine je započelo dvodnevnu posjetu Hrvatskoj. Prvog dana posjete kolektivni šef države uz najviše počasti dočeka na Pantovčaku, uz najviše državničke i vojne počasti. Predsjedništvo će u nastavku posjeti imati druge bilateralne posjete te otvoriti razgovore o pojedinim otvorenim pitanjima između BiH i Hrvatske. Tročlano predsjedništvo Bosne i Hercegovine stiglo u posjetu hrvatskoj predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović. Dočekani su uz najviše vojne i državne počasti. Razgovarati će o pitanjima euroatlantskih integracija te o mnogim bilateralnim pitanjima u odnosima Bosne i Hercegovine i Hrvatske. To su prije svega izgradnja Pelješkog mosta i gradnja odlagališta nuklearnog otpada na Trgovskoj gori u blizini granice sa Bosnom i Hercegovinom. Grabar-Kitarović je naglasila kako će Hrvatska davati jasnu i čvrstu podršku na putu Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju i NATO. Čović je ponovo najavio da će Bosna i Hercegovina 2017. godine imati kandidatski status u Evropskoj uniji. Pored toga, naglasio je kako će podrška Hrvatske biti krucijalna kada je u pitanju pristupanje Bosne i Hercegovine NATO savezu. Još jedno ubistvo, još jedan ugašen mladi život. U Zenici je sinoć ubijen Senaid Kulačić, koji je široj javnosti poznat kao uspješan nogometaš i uzoran građanin. Zeničani od policije traže dodatnu zaštitu i borbu protiv kriminala. Ubodom noža u predjelu desne butine za sad nepoznata osoba napala je 28-godišnjeg Zeničanina Senida Kulačića. 20 minuta poslije napada Senid je preminuo u kantonalnoj bolnici Zenica. O događaju je odmah obavješten dežurni tužilac kantonalnog tužilaštva Zeničko-dobojskog kantona, koji je zajedno sa uviđajnom ekipom sektora kriminalističke policije izašao na lice mjesta u ulici Fra Grge Matića u Zenici i rukovodio uviđajnim radnjama. U toku protekle noći dva lica su lišena slobode koja se dovode u vezu sa spornim događajem i nad istim je zavedena kriminalistička obrada, dok se od strane operativnih timova poduzimaju aktivnosti na lociranju i lišenju slobode još dva lica koja se sumnjiče da su učestvovala u izvršenju ovog krivičnog djela. U toku protekle noći ispitane su dvije osobe, a policija traga za počiniocima. Tužilaštvo Zeničko-dobojskog kantona zatražilo je obdukciju tijela kako bi se utvrdio uzrok smrti. Dežurni kantonalni tužitelj je izašao na lice mjesta i zajedno s ovlaštenim službenim licima MUP-a Zeničko-dobojskog kantona obavio uviđaj. Utvrđuju se sve činjenice i okolnosti koje su dovele do ovoga slučaja, a dežurni kantonalni tužitelj je izdao nalog za obdukciju tijela preminule osobe. Kulačić je danas trebao proslaviti svoj 28. rođendan. Bio je poznat kao sportista, nogometaš, koji je nastupao za brojne klubove. Nakon više od decenije, slučaj Leutar je ponovo otvoren. Nastavak istrage je najavila glavna kantonalna tužiteljica Dalida Burzić. A kako saznajemo iz tužilaštva, SIPA je po njihovom nalogu otvorila novu istragu. Iz tužilaštva kantona Sarajevo potvrdili da je po njihovom nalogu SIPA ponovo pokrenula policijsku istragu i formiran je tim koji radi na rasvjetljavanju svih okolnosti uslijed kojih je došlo do ubistva zamjenika ministra unutrašnjih poslova Federacije BiH Joze Leutara. Djelo je okvalificirano kao terorizam. Podsjetimo, dok se Leutar 16. marta 1999. godine u službenom automobilu vozio na posao, dok su prolazili kroz Ciglane, eksplodirala je eksploziv na naprava koja se nalazila u njegovom automobilu. S njim je u vozilu ranjen vozač Željko Ćosić, čije povrede nisu bile opasne po život, a Leutar je zadobio teške povrede od kojih nije uspio doći svijesti. Umro je u bolnici Koševo 28. marta. U ovom slučaju uhapšen je Dominik Ilijašević Como, te vozač Ćosić koji je bio optužen za izvršenje atentata, dok je Como prvobitno bio uhapšen zbog osnovane sumnje da je počinio ratni zločin. Međutim, kasnije mu je optužnica prekvalificirana, te je bio optužen zajedno sa Zoranom Bašićem i Ćosićem za izvođenje djela terorizma. S njima su bili optuženi i Ivan Andabak, Jedinko Bajkuša i Mario Miličević. Proces protiv Bašića, Ćosića, Come i druge trojice Hrvata počeo je u junu 2001. godine i trajao je do novembra 2002. Osim jednog iskaza zaštićenog svjedoka, tužilaštvo nije raspolagalo dokazima za optužnicu. Merim Galijatović, ključni svjedok
svedok na suđenju za ubistvo zamjenika ministra unutrašnjih poslova Federacije BiH Joze Lautara, uhapšenje 2014. godine. Za ubistvo su se sumnjičili i lideri obavještajne agencije za istraživanje i dokumentaciju, a pojedini mediji dovodili su i Ismeta Bajramovića Ćelu u vezi sa ovim zločinom. U Nišu ponovo skrnavljenje džamije. Oni koji je nisu uništili prije nekoliko godina ponovo su napali. Ovog puta je nisu spalili, ali jesu i šarali njene zidove. Uvredljivom navijačkom parolom ponovo oskrnavljena Islam Agina džamija u Nišu, i to pored cjelodnevnog policijskog nadzora koji ovaj vjerski objekat ima još od 2004. godine. U policiji kažu da je zid džamije ispisan oko 2 sata poslije ponoći, u trenutku kada je policajac zadužen za obezbjeđenje džamije bio sa druge strane objekta. Po nalogu tužilaštva izvršen je uviđaj kojim je utvrđeno da nema elemenata krivičnog djela. Džamija je u 2013. godini oskrnavljena 2 puta. Prvo je na njoj bilo ispisano ime Ratka Mladića, a zatim i datum boja na Kosovu iz 14. stoljeća. Islam Agina džamija sagrađena je 1720. godine, a obnovljena 1870. i jedina je u potpunosti očuvana džamija u Nišu od 20. iz turskog perioda. U oči presude Radovanu Karadžiću historičari počinju sagledavati ono što se dešavalo u Bosni i Hercegovini, a posebno u Srebrenici u proteklom ratu. Osvrćući se na događaje iz Srebrenice 1995. godine te cjelokupan rat koji je doveo do raspada bivše Jugoslavije, historičarka Branka Prpa naglasila je kako je apsurdno to što još uvijek ne postoji historiografsko djelo koje bi se bavilo ovom tematikom. Dodala je da je problem u tome što su i sami historičari dio te iste historije. Naši zločini, naše historije su monstruozni. I upravo je to naša istorija. U svojoj ogoljenosti. Ali ovdje imamo jedan ozbiljan problem. I oni su dio naše istorije. I mi smo učesnici te istorije. Ta istorija je naša istorija. Nemanja Stevanović kaže da stiče utisak kako mnogi ne žele i neće da znaju šta se 1995. godine dogodilo u Srebrenici. U prvim godinama nakon rata to neznanje, odnosno loša informisanost, mogla je da bude izgovor i mogla je da bude opravdanje za neprihvatanje zločina, odnosno onoga svega što se desilo u Srebrenici. Danas više izgovora nema. Danas svako negiranje srebreničkog zločina može značiti samo njegovo odobravanje. Stevanović ističe da su godinama smišljane razne teorije zavjere, a sve u cilju da se zločini opravdaju. Na ovaj način pokušava se ukinuti razlika između istine zasnovane na činjenicama i teorija zavjera zasnovanih na izmišljotinama. Kompanije u državnom vlasništvu su najveće neplatiše u ovoj zemlji. Toliko su loše u izvršavanju svojih obaveza da su i građani bolji od njih. Sve je više poreznih dužnika i onih koji ne plaćaju dug po osnovi poreza, doprinosa i ostalih naknada. Prema podacima Porezne uprave Federacije Bosne i Hercegovine, saldo duga je 31. decembra 2015. godine sa obračunatim zateznim kamatama iznosio više od 2 milijarde konvertibilnih maraka. Više od 50% duga je dug javnih preduzeća. Među najvećim dužnicima su Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine, Komunalno preduzeće Gras, Rudnik Kreka, Rudnik mrkog uglja Kakanj, Hidrogradnja i Sveučilišna klinička bolnica Mostar. Zbog naplate dužnih javnih prihoda, Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine u okviru nadležnosti poduzima sve mjere prinudne naplate. Porezna uprava je, primjenjujući ove mjere, u 2015. godini donijela 37.039 rješenja, izvršila 196 popisa imovine, organizirala 642 zapljene imovine, te zaključila 710 sporazuma o odgođenom plaćanju i plaćanju duga na rate. Toliko u 6:06, mi se vidimo u 7:07. U nastavku nova epizoda serije Zelena trava. Vidimo se za 50 minuta.